Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture raspisalo je javni poziv za dodjelu 1.400.000.000 dinara gradovima i opštinama za finansiranje razvojnih infrastrukturnih projekata, saopštio je ministar Goran Vesić. Pravo učešća na javnom pozivu imaju sve jedinice lokalne samouprave, a država želi da pomogne razvoju lokalnih samouprava u skladu sa politikom ravnomernog razvoja svih delova Srbije. Projekti koji će biti prihvaćeni moraju se odnositi na oblast saobraćaja, turizma, životne sredine, privrede, kulture i poljoprivrede. Sredstva će biti izdvojena za radove na uređenju građevinskog zemljišta, odnosno na izgradnji, rekonstrukciji, dogradnji, sanaciji i adaptaciji komunalne i saobraćajne infrastrukture i na poboljšanju saobraćajne signalizacije, kao i za izvođenje radova na lokalnim mostovima. Sredstva mogu biti izdvojena za nabavku opreme u cilju realizacije razvojnih infrastrukturnih projekata. Rok za podnošenje prijava je 20. mart, a krajnji rok za realizaciju projekta je 31. decembar ove godine.